Dobro večer. Vrijeme je za našu i vašu centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Ovo su vijesti dana. Služba za ekologiju komunalne i inspekcijske poslove grada Zenice raspisala javni poziv organizacijama civilnog društva za projekte u ovoj godini. U Studenskom centru Zenice vrše se potrebne aktivnosti za ponovni prijem studenta nakon pandemije koronavirusa. U proteklom periodu na prostoru grada Zenice radilo se na uklanjanju arhitektonskih barijera u crkvicama Novoj Zenici i Blatuši. Upravni odbor Udruženja BH Novinari i linija za pomoć novinarima uputili su javni protest kantonalnom odboru stranke ASDA Zenica zbog fizičkog napada na Sinana Glukića, novinara javnog preduzeća Radio Televizija Zenica. Upravni odbor BH novinara najoštrije osuđuje verbalno nasilje i ogrožavanje sigurnosti Sinana Gluhića te zahtijeva od Mupa zeničko dobojskog kantona hitnu istragu napada kao i poduzimanje zakonskih radnji koje će osigurati kažnjavanje napadača Sulemana Spahića i drugih osoba koje stoje iz ovog brutalnog čina. Nedopustivo je da se političke stranke u ovom slučaju ASDA do kantona obračunavaju sa novinarima upotrebom sile ili online nasiljem, zlupotrebljavajući političku moć i kršeći temeljne principe slobode medija i sigurnosti novinara. Posebno je zabrinjavajuća činjenica da se novinari radio televizije Zenica i drugih medija duži vremenski period suočavaju sa političkim pritiscima i prijetnjama visokih dužosnika političkih partija, a koje ne biraju sredstva, kako bi medije stavili pod političku kontrolu, a novinare uvukli u obračune suprostavljenih političkih opcija, piše između ostalog u javnom protestu Upravnog odbora udruženja BH novinari, te na kraju dodaju BH novinari i linija za pomoć novinarima će izvijestiti Evropsku federaciju novinara, kao i druge mjerodavne međunarodne organizacije za zaštitu i sigurnost novinara o prijetnjama i fizičkom napadu na novinara Sinana Gluhića iz radio Zenica. Grad Zenica putem službe za ekologiju, komunalne i inspekcijske poslove raspisao javni poziv organizacijama civilnog društva, nevladinim organizacijama sa područja grada Zenica za predaju prijedloga projekata u sklopu raspodjele budžetskih sredstava za 2020. godinu. Učestvovati mogu sve formalne registrovane organizacije civilnog društva, odnosno nevladine organizacije za područja grada Zenica koje je u statutu udruženja imaju naznačen angažman u oblasti zaštite životne sredine i postoje duže od godinu dana. Projektne oblasti kojima se može aplicirati jesu razvijanje svijesti, onda projekti u svim elementima zaštite okoliša, poboljšanja, otpad, voda, tlo, zem i, ostali, i naravno oblast energetske efikasnosti, ono što to smatram bitnim za napomenuti jeste da aplikant može aplicirati samo sa jednim projektom ali može kombinirati više projektni oblasti tako na primjer projekat može da obuhvata i razvijanje svijesti i mjere zaštite, na primjer, tla vode ili, ili nekog drugog elementa okoliša. Za kandidovane projekte koji budu sufinansirani, dodijelit će se sredstvo u iznosu od 500 do 5000 konvertibilnih maraka, a vrednovanje i rangiranje projektnih predloga vršit će posebna komisija. Prilikom odabira cijenit će se pripremljenost projekta, realnost budžeta i vlastito učešće, referentnost već implementiranih sličnih projekata, učinak projekta na okruženje i zajednicu, te kvalitetnost prezentacije i promocije projekta. Građani nekako najviše vjeruju neprofitnim organizacijama i one po svom... Uh smislu su oni koji su bliže građanima i raz, stvarno mnoge nevladne organizacije rade odličan posao na području grada Zenica i evo nadamo se da će projekti polušiti i do, dobrim rezultatima. Prošle godine smo imali e, sredstava da je ostalo, znači nije, nije bilo dovoljno aplikanata na, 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 na lot koji se odnosio na zašto okoliša, pa evo pozivamo da preuzmu dokumentaciju, ispune sve ostale uslove. Usmanili smo ove godine i onaj onu količinu dokumentacije koja se ovjerava, tako da, da, da se nadam da će biti više prijavljeni. Prijave sa kompletnom projektnom i dodatnom dokumentacijom se mogu dostaviti u zatvorenoj koverci preporučenom poštom ili lično tokom radnih dana u periodu od 8 do 16 sati na protokol grada Zenica. Javni poziv je otvoren do 16. juna tekuće godine. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Studenski centar u Zenici ovih dana obavlja sve potrebne aktivnosti da bi nakon pandemije COVID-19 studente mogo ponovo primiti na smješta i prema sadašnjim najavama 15. june, kada je i početak ispitnih rokova na Zeničkom univerzitetu. Objekat studenskog centra mobilisan je tokom pandemije za smještaj medicinskog osoblja kantonalne bolnice Zenica, a novom odlukom vraćen je prvobitnoj namjeni. Danas smo dobili odluku kriznog štaba Zeničko-Dobojskog kantona, odnosno dobili naredbu o stavljanju van snage naredbe u mobilizaciju objekta studenskog centra koja je bila 25.3. S tim u vezi stvorili smo jedan od preduvjeta da započnemo sa Rad. Naravno, u toku jučerašnjeg dana dobili smo i preporuke instituta za zdravlje i sigurnost rane o načinu funkcioniranja i rada studijenskih domova i džačkih domova u vrijeme pandemije koronavirus. Preostaje nam još da dobijemo mišljenje Resornog ministarstva kako bismo mogli ispuniti sve preduvjete da ponovno odpočnemo sa funkcioniranjem studijenskog centra. U prethodnom periodu studenski centar je ponovno dezinfikovano, osoblje pripremljeno i stvoreni su svi uslovi za boravak studenta u njemu. A oni će uz opšte mjere prevencije morati poštovati i nova uputstva, poput popunjavanja sanitarnog upitnika, redovnog mjerenja tjelesne temperature te mjera kao što su. Da se u jednoj zatvorenoj prostoriji ne može nalaziti više od 10 osoba, da u... Studentskom restoranu ne može biti grupa veća od 20 ljudi, da za svakim stolom u restoranu može biti po jedna osoba i to su neke esencijalne mjere koje će se studenti morati pridržavati. O terminu prijema studenta u Zenički studenski centar njegov direktor kaže ja se nadam da će svi ovo uvidite u kojima sam malo pregovorio biti ispunjeni do 15.6. da će studenti od 15.6. noći paralelno sa ispitnim rokom početi koristiti uslove studijenskog centra. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Na području grada Zenica u proteklom periodu radilo se na uklanjanju arhitektonskih barijera, odnosno na postavljanju iskošenja u naseljima Crkvice, Blatuša i Nova Zenice čime je omogućeno lakše kretanje osoba sa invaliditetom. Projekat uklanjanja arhitektonskih barijera realizovan je u saradnji Gradske uprave i koalicije organizacija osoba sa invaliditetom Zenčko-Dubojskog kantona. Mi idemo po prioritetima. Recimo, Blatušno je bilo jedno naselje koje nije imalo ni jedno skošenje, ulica Zijedi, Zdarevića. Ove godine, po informacijama, je urađeno pet, trebalo bi još uraditi možda tri ili četiri skošenja, što je veoma bitno, napravljena je linija gore do same bolnice, gdje osobe sa invaliditetom, ukoliko žele, samostalno ili u posjetu ili po potrebi mogu da odu do bolnice. Osim u naseljima na području grada Zanice, na postavljanju iskošenja radi se ispred ustanova, ali i drugih objekata. Riješena je kosina u biblioteci, javnoj ustanovi, znači Narodna gradska biblioteka, gdje je sada omogućen nesmetan pristup, samostalan. Znam da je u postupku i u završetku rješavanja pristupa u strelištu, to jest u streljani, to jest na objektu koji upravlja javno preduzeće za upravljanje i održavanje sportskih objekata. Iz koalicije organizacija osoba sa invaliditetom Zajničko-Dubuskog kantona su stava da se prilagođavanjem lokalne sredine pomaže osobama sa invaliditetom i osobama sa smanjenim tjelesnim sposobnostima da lakše obavljaju svakodnevne životne aktivnosti. Za Zenica Info, Irdina Nisić. Nakon dva ciklusa lani, uskoro počinje i treći ciklus kreativnih radionica projekta Budi kreativan i ti, najavljuju iz Zeničke razvojne agencije Zajeda. Prva kreativna radionica trećeg ciklusa, dekupažu četiri koraka, planirana je već za 17. juni, a nastavak rada na ovom projektu logičan je slijed nakon lani uspješno organizovana dva ciklusa. Do sada smo realizovali uspješno 21 kreativnu radionicu i zbog velikog interesovanja i sjajnih rezultata nekako je bilo logično da to i nastavimo. E, imali smo malu pauzu zbog vanrednih okolnosti, tako da evo, u šestom mjesecu kada se stvari smirle mi nastavljamo dalje i do kraja godine planiramo imati minimalno šest novih kreativnih radionica. Na ovaj način naši polaznici vlastiti hobi usavršavaju, nakon čega imaju znanje i vještinu, na osnovu kojih i dalje mogu razvijati vlastiti biznis, što i jeste naš cilj, kaže naša sagovornica. Ovo je jedan temelj, jedna podloga da oni dobiju hobi koji će usavršiti vremenom i eventualno ga pretvoriti u posao. Nama je sjajan rezultat to što smo do sad vidjeli Na učesnici naših kreativnih radionica nastavljaju raditi, imamo rezultate i slike radova onih koji su to nastavili, a ono što nam je i vjetar u leđa je to što su nam na radionicama bili gosti i e, prosjetni radnici, e, odgajatelji u obdaništima koji su nakon naših radionica zajedno sa svojim učenicima i sa djecom organizovali nove radionice, tako da se to naše znanje nastavilo širiti. Zozvenica Info Vesna Jovanović. Planinarsko društvo Čolan, primjeren situaciji u uslovima koje je nameća epidemija koronavirus, danas je organizovao peti memorialni pohod Semir Arnaut, te tako dao doprinos obilježavanju dana šehida i poginulih boraca grada Zenica, koju su tradicionalno posljednjih godina organizovali Mežlis Islamske zajednice Zenica i organizacija porodica šehida i poginulih boraca grada Zenice. tak planinara Vedra i Čolana šetali su danas od Pernog Hana do doma na Čolanu i nazad će se u planu do kraja dana vratiti svojim kućama u popu petog memoriala Semjer Naut koji mi obilježavamo svaki godine kao programsku aktivnost u znak sjećanja na prvi pogled pripadnik armije Republike Bosne i Hercegovine sa područja Zemljice, dakle Semjer Naut i još njegovih trojice kolega, a ujedno i da se prisjetimo i poginuli pripadnika jedinice Manevar, policijske jedinice Manevar pri oružani snagama Vosne i Hercegovine koja je formirana na 5.6.1992. godine dakle na taj dan svima njima da odamo počasta da mi živi izvućemo iz svega toga povuku zašto su se one zrtovali sve ovdje danas proteklo kako treba mislim da su ljudi prezadovoljni i drago je svima da je konačno kažem, ja ponavljam počeo taj boravak u prirodi mi ćemo s ovom praksom nastaviti to je naša jedna od programske aktivnosti, ukupno tri, imamo sem, memorial Semira Nauto, to je kako je ova aktivnost, imamo čelonovu stazu, nede krajem septembra, zadnja subota, i imamo dan društva koji pada od prilike na 14. februara, ali njega obilježimo uvijek u stopu izvještajne godišnje skoštenice. Bogat prateći, ali i glavni program. Karakteristike su i ovog 6. dana 19. festivala BH Drame u Zenici. Jutro se je održano posljednje ovogodišnje druženje sa umjetnicima u Bosanskom narodnom pozorištu, a festivalski dan počeo je online izlužbom pozorišnih fotografija Muhameda Badija Tunomića. Rad u pozorišu zahtjeva veliku koncentraciju jednu i pripremu se zavisi, nijedna predstava nije ista, odnosno razlika je u scenografiji, u, svje, u, u jačini svjetla. Obično su to scene koje su u polumraku, tako da se morate skoncentrisati maksimalno da bi uspjeli da postignete ono što se od vas zahtijeva. Prije podne predstavljen je i časopis za pozorišne i vizuelne komunikacije Agon, a među promotorima su bili profesor i doktori Ljiljana Čekić, Luka Kecman i Nenad Novaković, dok je moderator bio Hasan Žafić. Časopis Agon nastoji iz opšte potrebe pomanjkanja i kritike, svake vrste kritike, ali kritike koja gradi, a ne kritike koja razgrađuje i to smo pokušali prije svega da budem vrlo iskren i pošten za hvaljujući profesoru Kecmanu koji je bio uh, ta pokretačka snaga i tjerao nas da mm, krenemo, krenemo sa um, mnoštvom ideja koje bi postakle priču o pozorištu, koji bi postakli priču o, o, o komunikacijama. U popodnevnim satima emitovan je webinar dramskih autora. Kada su o dramskim tekstovima u sklopu ovogodišnjeg festivala razgovarali stručnjaci iz Srbije, Češke i Bosne i Hercegovine. Važno je dakle da se i govori o dramskim tekstovima i da znamo otprilike u kakvom je stanju sadašnji bosansko-hercegovački dramski tekst, osobito pošto se radi ovdje o mladim bosansko-hercegovačkim dramskim autorima koji su uključeni, u, čiji su tekstovi uključeni u scenska čitanja. U sklopu glavnog programa festivala večeras od 19.30 uslijedit će i scensko čitanje dramskog teksta Tanje Šljivar, kao i sve slobodne djevojke u režiji Lajleka i Kčijep. Radi se o dramskom tekstu koji je a, bio pohvaljen a, na konkursu za najbolji dramski tekst a, koji a, konkurs smo objavili u aprilu prethodne godine u okviru Festivala Bosansko-Hercegovačke drame. Za sutra na večer, posljednjeg dana festivala BH Drame planirana je dodjela nagrade Adem Čeivan te integralno scensko čitanje dramskog teksta Darija Bevan de Babylon Blues, pobjednika konkursa za najbolji dramski tekst, nakon čega će ovogodišnji festival biti i zatvoren. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Gledali ste centralnu informativnu emisiju Zenica Info. Hvala vam za pažnju i ugodno subotnje veče.